Prema Zakonu o obrazovanju odraslih Republike Srpske, Skupština opštine Derventa je donijela odluku o izradi strategije obrazovanja odraslih na području ove opštine. Načelnik opštine Derventa imenovao je lokalni savjet za obrazovanje odraslih u kojem se nalaze predstavnici lokalne uprave, srednjih škola, sindikata, privrednika i Fonda za zapošljavanje Srpske. Predsjednik lokalnog savjeta Dragan Pajić istakao je da je delegacija Evropske unije imala mogućnost da se informiše o formiranju i radu savjeta te procesom izrade strategije. Trenutno je u fazi anketa o potrebama dervinske privrede za dokvalifikacijom, odnosno za dodatnim obrazovanjem odraslih završenih ljudi koji se nalazi na birovu za zapošljavanje. Na taj način svešćemo sistem da se školuju tačno određeni profili, da se smanji nezaposlenost. Pomoć pri izradi strategije obrazovanja odraslih na području opštine Derventa pruža nevladina organizacija Europlus iz Doboja kroz projekat obrazovanjem do zapošljavanja u lokalnoj zajednici. Ovaj projekat se provodi u Doboju i Derventi, a finansijski ga podržava delegacija Evropske unije u BiH. Realizacija teče jako dobro. Kao što sam rekao, usvojeni su važni dokumenti, radimo trenutno na izradi strategije, lokalno savjetodavno tijelo u punom sastavu se sastaje i donosi važne odluke koje će kasnije uputiti na načelnike i gradonačelnika. Ovom prilikom Derventu je posjetila Jadranka Mihić iz delegacije Evropske unije za Bosnu i Hercegovinu. Mi u Evropskoj uniji u principu podržavamo ovakve inicijative jer smatramo da jeste budućnost uspostavi lokalnih partnerstava, prepoznavanju inicijativa i prepoznavanju što bližih veza između ovih sektora. U ovoj godini održane su još dvije radionice na kojima su obrađene dvije teme pod nazivom priprema koncepta strategije obrazovanja odraslih u opštini Derventa i procjene potreba za određenim programima obrazovanja odraslih uz metodologiju rada istraživanja.